Izvoz voća i povrća iz Bosne i Hercegovine u Rusiju ove godine veći je za skoro tri puta nego prethodnih godina. Rusi su sumnjičavi jer smatraju da zemlje Evropske unije kojima je zabranjen izvoz u Rusiju svoje proizvode na njihovo tržište sada plasiraju preko Bosne i Hercegovine. Ako se ove sumnje pokažu istinitim, Rusija najavljuje sankcije pa i zabranu uvoza poljoprivrednih proizvoda iz Bosne i Hercegovine. Voćari poručuju, izvoz se treba zabraniti pojedincima koji su iskoristili ovu situaciju i izvozili robu pod lažnim etiketama. U prvih devet mjeseci prošle godine Bosna i Hercegovina je u Rusiju izvezla oko 1000 tona voća i povrća. Ove godine ta cifra iznosi više od 3000 tona, podaci su Uprave za indirektno oporezivanje. Zbog velikog povećanja izvoza ruske vlasti sumnjaju da se radi o proizvodima iz država Evropske unije. Mi imamo kapacitet i puno veći nego to što oni navode, ali ove godine vjerovatno da nemamo, pošto smo imali jako tešku i jako lošu godinu. Nadležne institucije iz Rusije zatražile su podatke o izvozu iz Bosne i Hercegovine. To su isto tražili od Makedonije i Crne Gore. To je redovna procedura koja se radi za sve proizvode koji se plasiraju na tržište Rusije. Ako je sve u skladu sa pravilima, Rusija će pozdraviti ovo povećanje izvoza, a ako ima izvoznika koji se nisu pridržavali pravila, za njih može biti zabranjen izvoz. Nadležne institucije trebaju provjeriti sve voćare, odnosno provjeriti ko i na koji način izvozi u Rusiju, smatra Dojčinović. To neće biti dobro ako budemo mi pakirnica i protočni bojler Evropske unije. I ako je neko i radio iz Republike Srpske, treba da odgovaraju i da se izvrši uvid šta ima ko u svojim hladnjačama i koliko je voća izvežena. Najveća pomoć našim proizvođačima koji sasvim regularno posluju izvoze na rusko tržište jeste da nadležni organi što prije reaguju na upit koji su dobili od Ruske federacije, provjere eventualno bilo kakve sumnjive navode i da samim time omoguće takvom reakcijom onima koji regularno izvoze i da to i nastave. Voćari nisu radili protiv sebe, tvrdi Dojčinović, svjestan da bi se sankcije jako negativno odrazile na domaće izvoznike. Ako uvede Rusija sankcije voćarima i poljoprivrednim proizvođačima Republike Srpske, mislim da je ovo jako strašno, pošto mi imamo tako ograničeno i skučeno tržište i na našem tržištu, a svi se bore za rusko tržište, cijela Europa, pošto tu zna se da su oni najjači potrošači. Dok je to tržište bilo izloženo konkurenciji proizvođača iz Evropske unije, mi objektivno nismo imali nikakvih šansi. Sada kada je ta konkurencija smanjena, kada su cijene više, a samim time i naši transportni troškovi prema Rusiji postaju manje značajni, otvara se prilika i nekim dugoročnim ulaganjima. Rusija od institucija Bosne i Hercegovine traži hitan odgovor o tome koliko Bosna i Hercegovina proizvede određenih poljoprivrednih proizvoda i na kojim površinama je to zasađeno. Iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine poručuju kako će u narednom periodu izvršiti analizu izvezenih proizvoda u Rusiju, a ako bude potrebe, radit će i provjere na terenu.